njezine promjene su u koordinaciji njezinih pokreta i u tome što je u godinu dana puno bolje i razgovjetnije počela govoriti. Znači, Ksenija je jako razvila svoje samopouzdanje kroz bubnjanje, što je nama najvažnije. Isto tako je kroz bubnjanje vidjela da nešto više od sebe može dati nego što je mogla do sada. Puno znači što se počela družiti. Znači, takva djeca poput Ksenije nemaju mogućnost druženja sa svojim društvom izvan škole. I na taj način kroz probe i kroz nastupe kojih je bilo dosta organizirano, napokon je nekako ušla u taj svijet druženja, našla svoje prijatelje i vidjela da može funkcionirati sa nekim osobama koje nemaju takve poteškoće u komunikaciji. Sad je dobila i svoju prvu diplomu, što je njoj jako, jako značajno, s obzirom da ima mlađeg brata koji je dobio nekoliko diploma iz izvanškolskih aktivnosti. Pa me uvijek pitala kako je dobio diplomu, znači u nečem je bio stvarno dobar i evo sad je i ona dobila svoju prvu diplomu i to nema tih riječi kojima bi ja opisala tu sreću radi tog momenta. Tako da u tih godinu dana razvoj kroz samopouzdanje, kroz pokrete, kroz govor je značajan. Ja bih znači jako voljela da se to nastavi. Ja uopće ne mogu zamisliti trenutak da se to ne bi nastavilo i da ja njoj trebam reći da je taj dio njezinog života završio. To bi njoj jako teško palo, vjerujem i drugoj djeci koja s njom sudjeluju u toj projektu. Jer je to prva njezina ljubav, istinska, u životu. Prvo nešto u čemu se našla, u čemu smatra da je dobra i da ima nešto za pokazat. Prvo nešto njezino s čim se može pohvaliti pred drugima, kad pokaže neki svoj video s nastupa, nekakvu sliku sa nekakve probe, to su jako velike stvari za nje. Pa ja ne mogu stvarno zamisliti da mi bez toga ostanemo i da sad taj etapa života završi.